Reč je o kreditu u iznosu od 12 miliona evra, čime će biti finansirano unapređenje energetske efikasnosti u obrazovnim, zdravstvenim, sportskim, kulturnim i administrativnim objektima u Vojvodini, što će omogućiti značajne uštede za grejanje i električnu energiju. Potpisan je i ugovor o bespovratnim sredstvima Evropske unije u iznosu od 2 miliona evra. Na početku želim da kažem da smo uradili kroz potpisivanje ugovora važan posao za Vojvodinu, zahvaljujući našim partnerima iz IBRD-a, gospodinu Konadjeli i njegovim saradnicima. Potpisali smo ugovor kojim ćemo na raspolaganju u našim ustanovama, a radi povećanja energetske efikasnosti, a to je jedna od najvažnijih tema na globalnom nivou, realizovati praktično investicije u visini od 12 miliona evra. Kredit je veoma povoljan, obezbedili smo sredstva na 7 godina sa grace periodom od 3,5 godine i sa kamatom koja je veoma povoljna, mnogo niža nego što su tržišni uslovi. Zahvalan sam i vladama Italije, vladama Švedske, odnosno vladama Italije i Švedske, i njihovim specijalizovanim agencijama koje su uz posredovanje IBRD-a obezbedile donacije u iznosu od 2 miliona evra i nas sada očekuje procedura. Praktično će konsultant Evropske banke za obnovu i razvoj, a isključivo na osnovu kriterijuma povećanja stepena energetske efikasnosti uz našu podršku, izabrati objekte sa spiska onih koji će konkurisati u narednom periodu i uz našu podršku označiti one koji su spremni da sa projektnom dokumentacijom učestvuju u ovom važnom poslu. Potpisivanju ugovora prisustvovali su i pokrajinski sekretar za financije Smiljka Jovanović i pokrajinski sekretar za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj Ognjen Bijelić.